U navodnom kružnom mailu koji je prema pisanjima medija poslala organizacija Srpski narodni pokret Naši, stoji kako će u Srbiji biti organiziran skup pod nazivom 20 godina od oslobođenja Srebrenice, a na kojem će, kako stoji u mailu, učestvovati izvođači rock i narodne muzike. A jurimo da dođe neko i od glumaca i sportista, znate na koga mislimo i ko su naši, stoji dalje u mailu te se navodi kako su za potrebe skupa spremljene nove zastave Karadžića i Mladića. Na samom početku je navedeno da će skup biti najavljen, a na kraju se zaključuje da će daljni potezi biti naknadno poduzeti ako policija ne dozvoli javno okupljanje. Inače, pokret pod nazivom Naši, koji djeluje u Srbiji i koji je prema navodima i organizator ovog skupa, poznat je po protestima u Srbiji u znak podrške Ratku Mladiću i Radovanu Karadžiću, kao i provokacijama iz 2008. godine, koju na forumima navode kao ponos, a to je pjevanje ruske himne ispred zgrade američke ambasade u Beogradu. Vođa pokreta je Ivan Ivanović, blizak Vojislavu Šešelju, zbog čega se često pokret Naši dovodi u vezu sa Srpskom radikalnom strankom. Ivanović je postao poznat nakon što je uhapšen zbog prijetnji i sastavljanja spiska najvećih, kako to kaže, srbomrzaca. U pritvoru pod istragom je proveo 30 dana nakon čega je oslobođen. Na spomenutom spisku su se našli glumci, sportisti, novinari i političari iz Srbije. Zainteresirani za informacije o mogućem skupu 11. jula poslali smo upit na navodnu mail adresu pokreta u kojem stoji: poštovani, povodom informacije da se u Srbiji organizira skup pod nazivom 20 godina od oslobođenja Srebrenice, molim vas da mi kažete gdje će se održati, jeste li vi organizatori, koliko učesnika očekujete. Mail sa pitanjem ko organizira i je li prijavljeno okupljanje 11. jula u Srbiji poslali smo i srbijanskom MUP-u, međutim, ni oni nam nisu odgovorili.